Zakonski rok za uplatu prve rate poreza na imovinu za 2016. godinu jeste 14. februar, ali je zbog državnog praznika Dana državnosti rok za plaćanje poreza za prvi kvartal sljedeća sreda 17. februar. 14.2. dospeva prva rata poreza na imovinu za sve, znači, obveznike i oni koji vode poslovne knjige i koji ne vode poslovne knjige. Jasnije je rečeno za obveznike fizička lica i za pravna lica. Kako 14. spada u subotu, znači kao redovna uplata smatraće se uplata izvršena do 17. februara ove godine. Na kućne adrese trebali su ljudi već da prime uplatnice, to se odnosi na fizička lica. Prethodnih 10 dana uplatnice su već na terenu. Ko je imao neizmirenih obaveza iz ranijeg perioda, znači uplatnica sadrži taj dug iz ranijeg perioda i prvu ratu 2016. godine. Ako na uplatnici bude i 17. datum, da li je ta uplata validna? Jest, ona je, smatrat će se da je u roku izmirena obaveza. Podsjećamo da su smanjeni iznosi kazni ukoliko se ove obaveze ne plate u zakonskom roku. Sada su smanjene na 15.000 za nepodnošenje prijava i neplaćanje u roku, znači minimalna kazna, donja granica je 15.000 dinara za fizička lica. Nadamo se da nećemo biti u obavezi da podnosimo prekršajne prijave, jedino kamate će teći, znači, za neplaćene obaveze. Verovatno da ćemo od 2017. godine plaćati veće poreze na imovinu, jer se značajno menja i način finansiranja lokalnih samouprava, ali je za sad nepoznanica kakva će računica biti u primjeni. Prvi pokazatelj o eventualnom poskupljenju poreza na imovinu za obveznike iz Staropazovačke opštine biće poskupljenje kvadratnog metra nepokretnosti u opštini Staropazova.